su dobri borci u areni. Renta car džigi lektaši, renta car džigi lektaši. Ćemo odgledati finale teške kategorije. Evo kaže glavni sudija, e malo uz bikove. Mourinho, jel tako je, uz bika Perana od Ante Bače Madunića. Njemu je žao, on je danas volio biti ovdje, jel tako majko Mirela? Ali doći će Bača u Bosnu i Hercegovinu brzo. A sa druge strane, Emir Jusić, Čamile, publiko može lako za Čamile Jusića, legi, otkako radi ovaj korido u krajini, Čamile, znam tvoje ime sam često najavljivao, spominjao, ali evo Emir danas, pa ćemo za tešku kategoriju preko 850 kg, Majdin Selman, sa svojim bikom po imenu Crni i braća Tubić na čelu sa Antom danas i uče sa svojim agresorom, bik po imenu Agresor. Mogu? Zato što je on... Jeste zajednica Humići i Šire i Hoža nije ostao u Humićima danas, svi su došli danas tu. Hoćeš? Piće. Kao piće. Da, daj će. Pa kao što... Priće. Deseta garođu. Najbolja i najhranjivija peciva u regionu, pekara Dervić, Turbe. Ako niste probali, već da se pokajali, dobrodošli u Turbe, peciva Dervić, pekara Dervić. Nemam gdje veri, ne borat, leži i gleda ako ide. Ti njih osaradi peciva Kula Ključ. Znači, nemoj da veri. Daj mi telefon da podijelim. Stoja, stoja na gavlju. Jej, Zemija, kad ne leti isto u mojim ranu. Moram otići kod njegove. Šta kaže Pajo? Hvala, Kasme. Kaže glavni sudija, ajmo malo, jel tako, sudija malo. Ne vedimo bikove na borbu, dajte malo približiti. Teško je natjerati, sila je to, nijedan matematičar ni fizičar nikada nisu izračunali kolika je snaga bika bodača. Dok oni sami ne odluče, možete i tjerati, natjerivati, jel tako mu je ga. Njegov prirodni nagon da brani teritoriju. Oni sad zamislili da ovo je ova teritorija i oni se bore za teritoriju, jel tako mu je ga. Ni za što drugo. Znaš onom čar, kad odradiš posao kako treba. Dobro razumijevanje Azema i ja koristim priliku da se zahvalim. Ovo je vrh. Hvala mu. Tvrdi smo, ja i Mujaga, evo, ne damo se Mujaga. Ali najtvrđi šahobetonski blokovi su elementara zlati. Ako Bog da. Bože, ti nama zdravlja samo.
reći. Čuješ ove publike sa moje desne strane iz Humića, mjesne zajednice Humići. Velika je podrška i ostali. Pa da čujem navijače, Jusića, da čujem navijače. Ima i Dalmatinaca danas. Barni, Barni, Kučo. To je njihov domaćin Josip Miletić, šta nosi? Evo Barni. Ode pera. Rudari, rudari, rudari! Jes, jes, krivo loća, brat. Rusti! Kikne šta kaže. Rusti! Rusti! Pa nema šta. Rusti! Neka malo kaže, kikne jedno kaže. Ima li baći u live? Ima li baći u live? Dogovorno! Gotovo, gotovo! Emine, čestitam, molim te tako pametno odradiš. Čestitamo pobjedniku, čestitamo ovoj našoj, ovim našim gostima iz Republike Hrvatske. Čarove, čestitam ti na lijepom i sportskom ophođenju i ponašanju. Živi Mirne Bače, Bače, Mišljene Grmeću, Grmeć 2023, vi ste šampioni u srednjoj kategoriji. Čestitamo vam, živi Mirne! Vi ste šampioni, Brizan Revera Jusića, pozdrav gledi Mapolsa publiko! Pozdravimo i šampiona iz Republike Hrvatske! Danas ima!